Uvaženi građani, ja neću odustati od ovih predloga i uvijek ću se javljati da se dopuni dnevni red sa ovim predlozima zbog toga što znam da je ovo vrlo bitno, iako kolege poslanici često nemaju sluha za ove predloge, a ovako iza kulisa kažu da sam u pravu. Ali dobro. Prođe neko vrijeme, pa onda neko iz opozicije, a nerijetko iz vlasti, prepiše nešto od nas, pa ga ovdje plasira i kao svoje. Ali navikli smo na to. U ovom zakonu izmjene koje smo predložile moje koleginice i ja odnose se na ljude koji su služili obavezni vojni rok i smatramo, pošto zakon o penzionom i invalidskom osiguranju ima taj posebni staž koji je jedan od uslova za starosnu penziju, mi smo smatrali da ova godina koja je bila obavezna, znači obavezna, naglašavam, da im uđe u uslov staža za dobijanje penzije, starosne penzije. Posebno nam je ovo bilo bitno iz razloga što znamo da ovo nije rješenje koje ne postoji u drugim zemljama, čak postoji u zemljama Evropske unije, koje su sada članice Evropske unije, a bile su nekada članice ovog istočnog bloka, tako da slično rješenje postoji recimo od ovih bivših jugoslovenskih u Sloveniji, zatim postoji u Mađarskoj, u Češkoj i ovo pitanje je kod njih pozitivno riješeno u korist nekadašnjih vojnih obveznika. Znači, ako ste nekoga tjerali da bude godinu dana u vojsci, valjda možete da mu staž taj uračunate u obavezni staž. Znam da se nisu plaćali porezi i doprinosti i treba da bude baš iz tog razloga posebni staž, jer ne utiče na visinu penzije, ali utiče na ovaj uslov. Također smo smatrali da pošto u jednom periodu su i žene mogle da služe vojni rok, istina 6 mjeseci bilo je dobrovoljno, mi smo također ovim zakonom i njima predvidjeli to iz razloga što smatramo da to nije veliki broj i da to ne bi imalo nekakvog značajnog uticaja. Inače, sam ovaj zakon nema uticaja velikog na budžet, jer ne trebaju dodatna sredstva. Ovo je samo onaj jedan uslov za starosnu penziju koji se mora ispuniti, ali ne utiče na visinu penzije, tako da ne bi oštetio i onako oštećeni penzioni sistem u Crnoj Gori. Ali očigledno da neko zbog nekakvih strahova drugih neće da podrži ovaj predlog i ja prosto moram reći da sam iznenađena time, jer znam da veliki broj, posebno u ovo vrijeme kada mi ovu starosnu granicu pomjeramo naprijed, na 67 godina, da ovo mnogim ljudima znači. Hvala vam. Stavljam na glasanje predlog poslanice Bošnjak da se na dnevni red stavi predlog zakona o dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Izvolite. ...45 poslanika je glasalo, 17 za, 18 protiv, 10 uzdržanih, pa konstatujem da Skupština nije prihvatila predlog. Prelazimo na obrazlaganje predloga poslanice Bošnjak da se na dnevni red stavi predlog zakona o izmjeni zakona o radu. Izvolite. Zakona koji uporno predlažem da o tome pričamo, a izmjenu predloga zakona o radu, evo vidimo da i kolege imaju predlog nekih izmjena ovog zakona. Naše izmjene su se odnosile na rad prekovremeni ljekara, jer smatramo da je to što se danas radi sa njima jedan vid prinudnog rada i jedno moderno ropstvo koje se nameće kao obaveza ljekarima kroz dežurstva. I to svi odlično znamo da je to preko njihovih fizičkih mogućnosti i da pojedini ljekari tamo gdje postoji manjak nisu dobro ni plaćeni za ovo, čak neki od njih nisu ni plaćeni onoliko koliko bi trebali, koliko rade, jer im se plaća samo zakonski minimum, a ono je sve volontiranje preko zakonskog minimuma, a neće da se promijeni ovaj zakon u ovom dijelu, pa da
kao kroz normalni odnos, obligacioni odnos, se napravi jedan ugovor da oni mogu više da budu plaćeni za to što preko dozvoljenog maksimuma rade. I to ja smatram da je prinudni rad, odnosno moderno ropstvo, a moram istaći i to da većina njih fizički ne može da stigne da ovo radi i da se često dešavaju greške, što je ljudski, jer vi ako radite i po 10 sati nedeljno ili čak i više, preko 100 sati mjesečno, jednostavno ljudski je da se napravi neka greška. E onda se svi svalimo na ljekare i kažemo, ljekari su pogriješili, desilo se ovo, a niko ne gleda kako im je nametnuto da rade ono što ne bi trebalo i što nije u skladu sa konvencijama o radu. Iz tog razloga smo smatrali da ovaj član treba da se preformuliše i da ne omogućava zloupotrebu institucijama da one mogu da nameću prinudni rad ljekarima. Neka oni rade tih 40 sati dozvoljenih koliko je za sve ostale profesije, a sigurna sam da kroz Hipokratovu zakletu koju ljekari se obavezuju, da oni nikada neće dozvoliti da neko od pacijenata ostane nepokriven, odnosno da zloupotrijebe to što nije po zakonu i da odbiju ovaj tretman pacijentima. Ali mi kao država treba da pokažemo više solidarnosti prema njima i da ih uvažimo, što ću reći kroz sljedeći predlog zakona, ali ovo treba da se izbriše iz zakona o radu. Ja ne znam kako je novo rješenje koje se sad usaglašava jer se pominjalo, nisam vidjela da je igdje izašlo u javnost da se ovo mijenja, ali ne možete dozvoliti da jednu profesiju malte ne tjerate u prinudni rad samo iz razloga što nemamo dovoljno ljekara. A imamo dovoljno da dovodimo ljude za stranu. Hvala vam. Stavljam na glasanje predlog poslanice Bošnjak da se na dnevni red stavi predlog zakona o izmjeni zakona o radu. Izvolite. Hvala vam. 50 poslanika je glasalo, 19 za, 24 protiv, 7 uzdržanih, pa konstatujem da Skupština nije prihvatila predlog. Sada imamo obrazlaganje predloga poslanice Bošnjak da se na dnevni red stavi predlog zakona o dopuni zakona o zaradama zaposlenih u javnom sektoru. Izvolite. Uvaženi građani, evo u cijelom regionu pa i kod nas u Crnoj Gori aktuelno je ovo zahtjevi za povećanje plata zdravstvenim radnicima, odnosno ljekarima i profesorima. Ja sam ovim zakonom, da bi se uvažila ova profesija, a posebno profesija univerzitetskih profesora, a i ljekara koji imaju specijalizacije i subspecijalizacije, predložila izmjene zakona o zaradama zaposlenih u javnom sektoru. Mislim da je nedopustivo ono što je napravljena ova jedna očigledna diskriminacija ovih profesija, usvajanjem ovakvog zakona o zaradama zaposlenih u javnom sektoru, koji je po meni sraman baš iz tog razloga što je ove profesije koje su najbrojnije u javnom sektoru ostavio po strani i dao im nekakve plate od kojih bi svi trebali mi da se stidimo zbog toga što je dozvoljeno da ti ljudi imaju tako niske plate. I svidjelo mi se ovih dana jedno poređenje koje je napravio neko da onaj koji na rampi, na tunelu Sozine ima veću platu od ljekara subspecijaliste, ako je to država Crna Gora dozvolila, evo svaka čast, mislim da ne treba ni da postoji. Ono što se ovih dana pominje, malo je pomalo licemjerno i vidim da se nekako izboksovalo navodno povećanje plata, ali to je, uvaženi građani, svega 50 eura za ljekare opšte prakse, 60 za specijaliste, a 70 eura nominalno za subspecijaliste. Šta to znači? To je jedan obrok malo bolji jedne porodice. E sada, premijer je rekao u početku, i očekivali smo neko čudo od njega,
Kaže, ta rešenje, povećanje će biti značajno i bit će suštinsko, a ne simbolično i zato oni tako razmišljaju, ali umeđu vremenu se čovjek predomislio i onda ovih dana imamo izjavu njegovu, moraju rešenje biti održiva, a ne populistička. I odjednom je populistički tražiti nešto što realno ljudi traže. Isto je i za profesore univerziteta. Vidim da su da predstoji neko povećanje u sistemu obrazovanja, ali do univerzitetskog. Ali negdje, pravo da vam kažem, nekad mi dođe da ne žalim ove naše kolege sa univerziteta, pošto su toliko ćute na sve devijacije u društvu, možda im treba oduzeti ovo što imaju zbog toga što ako oni dozvoljavaju da portir neki ima u nekoj boljoj firmi platu veću nego redovni profesor, treba im oduzeti to što imaju. Ljekari su se ipak pobunili i to me raduje. Preko 900 potpisa, koliko sam shvatila, ima sada kao peticija za značajnije povećanje plate i nadam se da će oni makar osvijetliti obraz profesiji i istrajati u tome. I treba da nam služe za primjer ovi sindikat prosvete u Hrvatskoj koji su istrajni. Hvala vam.